Posle 40-dnevnog posta i simbolično proslave praznika Materice, Djetinci i Oci, pravoslavni vernici spremaju se za doček Božića. Liturgijskim bogosluženjima Božić će biti dočekan i u svim crkvenim hramovima grada Užica. Pred nama je još jedan Božić, najradosniji praznik naše majke crkve i svi se radujemo da dočekamo Bogomladenca Hrista koji se rodio u pećini Vitlejemskoj pre oko 20 vekova. Inače, taj njegov događaj rođenja je razdelio vreme upravo na vreme pre Hrista i vreme posle Hrista. Zato u Svetog Vladiku Nikolaja Velimirovića i mi ponavljamo da je Hristovo rođenje jedino novo pod suncem. Bog je u ličnosti čoveka Isusa Hrista pohodio ovaj svet da bi najprisnije pružio ruku svetu, da bi taj svet u zagrljaju sa Hristom dobio spasenje, izbavljenje od smrti kao našeg najvećeg neprijatelja, kako kaže apostol Pavle. Zato se raduju i nebo i zemlja njegovom dolasku. Ponekad nam se učini da taj događaj nije ništa promenio, ali ja kao pravoslavni sveštenik apsolutno verujem da je doneo mnogo velikih i važnih promjena. Stradanje u svetu je jedna velika muka sa kojom se svaki čovjek kroz svoj život suočava. I kada pogledamo biblijske zapise, mi ćemo vidjeti da to stradanje dolazi od sila zla. Na nekim mestima čujemo kako đavo i satana riče da bi svakoga čovjeka ugrabio i da bi ga uništio. Dakle, ako verujemo Boga, mi prihvatamo i prisustvo takvih zlih sila koji deluju na čovjeka. I vidimo da je Gospod naš Isus Hristo dolazeći na zemlju upravo odoleo svakom iskušenju satane i pobedio ga. Drugo iskušenje koje može da dođe za svakog čovjeka da stradamo na ovoj zemlji jeste iskušenje koje dolazi iznutra, svakom od nas, od naših slabosti, od naših grehova. Mi kažemo da je Gospod Isus Hristos poživeo ovdje na zemlji, a da nikakvog greha nije učinio. I treća nevolja koja se suočava čovjek ovdje na zemlji, to je stradanje od bližnjih, stradanje u našoj međusobnoj komunikaciji. I kada vidimo to stradanje Hristovo, mi ćemo upravo vidjeti da ljudi zli, videvši da svetlost dođe u svet, oni su htjeli da sklone tu svetlost jer njihova dela behu zla. I Hristos je dobrovoljno stradao na krstu da bi nas, ljude, poučio da je jedini pravi put dolaska do Boga, do večnog života spasenja, upravo zagrljaj sa dobrotom i ljubavlju. Zato i mi ovdje na zemlji uvijek ćemo prolaziti kroz ta iskušenja, što od demonskih sila, što od našeg sopstvenog greha, što od drugih ljudi. I zato kada kažemo da je Hristos jedino novo pod suncem, može nam se učiniti da se i posle Hrista takva stradanja u svetu dešavaju. Ali ja kao sveštenik želim da vam kažem, ako naše srce osjeti Boga, osjeti ovu radost Božićnju, onda ćemo mi našom ljubavlju i dobrotom prema bližnjima, bar za jedan trenutak, za jedan moment, ublažiti to stradanje. E to je ta novina koju je donio Hristos ovdje na svet. Ako možemo to da osjetimo, onda ćemo razumjeti zašto rano na badnje jutro sečemo badnjak, donosimo ga u svoj dom, radujući se upravo dolasku Hristovom koji u tom mladom, cerovom, krastevom drvetu izobličava posjetu Božiju naš dom. Tako ćemo se radovati kada mesimo česnicu, jer hleb života je došao u svet. Tako ćemo se radovati dolaskom u našu crkvu, na naša bogosluženja i na badnji dan i na Božić. I tu u toj svetoj službi jednim ustima i jednim srcem pevaćemo pesme Božićne. Slava na visini Bogu i na zemlji mir među ljudima, dobra volja. Zato vas na ovaj način obaveštavamo da ćemo u našoj crkvi Svetog Marka na Božić ujutru 7:30 služiti svetu liturgiju. Uveče u 17:00 imat ćemo to večernje bogosluženje sa nalaganjem badnjaka i tu da kažem narodnu radost uoči našeg najradosnijeg praznika nakon te službe. Ujutru u 17:00 služimo svetu liturgiju. U crkvi Svetog Đorđa imat ćemo i ponoćnu službu u 12:00 i ujutru na Božić u 8:00. Također imamo i službi u našoj crkvi u Krčagovu, novo podignutoj i novoj našoj bogomolji u našem gradu. Ovim putem u ime svih naših sveštenika, u ime naroda Božijeg, želim da vam ovaj najradosniji praznik prođe u zdravlju duše i tela, da ta radost Božića zasija u svakom našem domu i uz ove praznike koje smo proslavili pre Božića, Djetinjce, Materice, Oce, dakle da ta radost bude temelj našeg života i u ovoj godini koja je pred nama.